U kulturno-sportskom centru u Požarecu danas je održana konferencija čiji je povod bila najava sedmojulskog turnira u malom fudbalu. Sedmojulski turnir, tradicionalni četvrti po redu ove godine, vraćen u program sportskog centra, u dešavanja i programske aktivnosti sportskog centra Požarevac posle nekih 15 godina pauze. Ovogodišnji turnir organizuje Kulturno-sportski centar Požarevac u saradnji sa Gradskim fudbalskim savezom. Oni su tu logistika i pomažu nam u samoj organizaciji što se tiče nekih konkretnih stvari oko suđenja i oko prijava ekipa. Ovogodišnji turnir u malom fudbalu biće organizovan za dve takmičarske kategorije, odnosno kategoriju seniora i kategoriju pionira, najmlađe takmičare naše. Možemo reći da već sad u ovom trenutku vlada veliko interesovanje za učešće i samo prijavljivanje na turniru. Krenuli smo konkretno sa prijavama ekipa pre nekih nedelju dana. Ekipe će moći da se prijave za takmičenje do 22. juna. Izvlačenje parova će biti 24. juna u 18:00 u prostorijama Kulturno-sportskog centra Požarevac, dok kada očekujemo da se prijavi minimum 24 ekipe, a postoji tendencija da ih bude i više. Turnir zvanično počinje 26. juna. Što se tiče nagradnog fonda na ovom turniru, on će iznositi 100% od uplata kotizacija za seniore. Takođe, predviđeni su i pehari, medalje i diplome kako za najbolje timove, tako i za najbolje pojedince na ovogodišnjem turniru. Igra se na stadionu malih sportova, mi smo tu, da kažem, u blagoj prednosti u odnosu na neke druge domaćine i druge neke sredine, zato što konkretno bilo je situacija ranijih godina da u slučaju lošeg vremena ne odlažemo turnir, već ga premeštamo u samu dvoranu i nastavljamo bez ikakvih problema.